dan je u gradu Ključ prošao fair i korektno, bez nekih većih problema, nekih sitnih iskrica se dešavalo na mjestima na kojim se je očekivalo. Ja kao nezavisni kandidat sam zadovoljan i izlaznosti i onim što sam danas vidio na terenu. Za sat, dva vremena ćemo znati rezultate. Kogod da bude pobjednik ovih izbora, ja kao nezavisni kandidat i neko ko se upustio u jednu neravnopravnu borbu i trku, sa jednom mladom ekipom i podrškom od manjih stranaka koje sam imao, bit ću zadovoljan rezultatom koji ostvarim i čestitat ću pobjednicima i naravno ja iz Ključa neću nigdje, ja ostajem ovdje u Ključu sa svojim građanima i dalje, a pobjednicima želim zdravlje, uspjeh u daljem radu, kogod da bude.